Fiat Chrysler i francuski Peugeot Citroen dobili su danas zeleno svetlo Komisije EU za zaštitu konkurencije za spajanje vredno 38 milijardi dolara, čime će nastati četvrti najveći proizvođač automobila u svetu, Stellantis. Odluka je doneta nakon što su Fiat i PSA pristali da pojačaju saradnju sa japanskim rivalom kompanijom Toyota Motor. Europska komisija saopštila da će PSA proširiti sporazum sa Toyotom o mini kombijima, povećavanjem kapaciteta za ova vozila japanske kompanije i smanjenjem cene za njihov transport, kao i za prevoz rezervnih delova i dodatne opreme, čime se otklanja zabrinutost u pogledu tržišne konkurencije EU. Ravnopravan pristup konkurentnom tržištu za mala dostavna komercijalna vozila važan je mnogim samozaposlenima i malim i srednjim preduzećima širom Evrope, navela Evropska komesarka za konkurenciju Margrethe Vestager. Fiat i PSA će također omogućiti rivalima pristup njihovim servisima za popravke i održavanje mini kombijima kako bi pomogli novim učesnicima širenja na tržištu. Udružena kompanija Fiata i PSA, koja će se zvati Stellantis, posjedovaće brendove Fiat, Jeep, Dodge, Ram, Maserati, Peugeot, Opel i DS, prenosi Tanjug. Dve kompanije su najavili da će 4. januara imati odvojene skupštine akcionara na kojima treba da se odobri transakcija i da se očekuje da spajanje bude završeno do kraja prvog kvartala 2021. godine. Kontrolni akcioner u FCA je Exor, holding kompanija italijanske porodice Agnelli, dok su glavni investitori Peugeot Citroena porodica Peugeot, francuska vlada i kineski Dongfeng.